prave vrućine usred noći tokom ledenih dana u staropazovačkim domaćinstvima koja su priključena na sistem daljinskog grejanja. Radijatori topli i posle 22 sata. Kad je minus 10 greju ko Boga, kad je plus 2, 3, Boga mi sad bije greju. Znači mi da se osjećam prijatno i da mogu normalno da funkcionišem, odnosno da spavam. Starima znači puno. Centralno grejanje bolje nego Smederevan. Kada je temperatura u minusu, javno komunalno preduzeće Toplana je prema opštinskoj odluci dužno da greje tokom 24 sata svih 1800 korisnika, što je oko 111.000 kvadratnih metara stambenog i poslovnog prostora. Staropazovačka Toplana raspolaže sa 4 kotlarnice ukupne snage 19 megavata, što znači da je ovo preduzeće u stanju da greje i više korisnika nego što ih trenutno ima. Sve kotlarnice Toplane Stara Pazova kao pogonsko gorivo koriste prirodni gas. Mi imamo obezbeđeno alternativno gorivo, to je lako lož ulje, mada ga ne koristimo, obzirom da je prirodni gas povoljniji kao energent po ceni. U narednom periodu planira se razmatranje mogućnosti da jedna od kotlarnica na našoj teritoriji se modifikuje i pređe na biomasu. Za razliku od prošle godine, kada je ovaj režim zbog izuzetno hladne zime bio na snazi više od mesec dana, ove godine danonoćno grejanje trajeće svega nekoliko, s obzirom da je počelo 24. februara, a procene nadležnih su da će potrajati do 2. marta.